Poštovani gledaoci, danas je 18. oktobar, 13:15, nalazimo se na stadionu fudbalskog kluba Partizan Kostajnica. Ovdje je danas odgođena utakmica između fudbalskog kluba Partizan i fudbalskog kluba Knežupoljac iz Knežice. Navodno, loših uslova na terenu, to jest vode poplove po terenu. Vode, kao što vidimo, nigdje nema. Odamo u patikama po terenu. Voda nije prisutna. A ova muljaža je obavljena u kuhinji Dragana Banjca, koji je instruisao predsjednika Fudbalskog saveza Milu Mandića da se ova utakmica odgodi kako bi se igrala po završetku ovog jesenjeg dijela, da bi se vidjelo da li će Partizan iz Kostajnice da obezbijedi ubjedljivo prvo mjesto na tabeli, da bi mogao da pusti bodove u odgođenoj utakmici koju su planirali da igraju 8.11. ili već po završetku jesenjeg dijela, da bi pustili bodove Knežupoljcu da ga spase ispadanja niži rang takmičenja. Ta mučka je u režiji Dragana Banjca, koordinatora za sudije i suđenje Fudbalskog saveza Republike Srpske, člana komiteta za sudije Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine. Inače, njegov sin Darko Banjac je predsjednik fudbalskog kluba Knežupoljac iz Knežice. I ova mučka je obavljena da bi se izmanevrisali ti neophodni bodovi Knežupoljcu. Uslovi na terenu su idealni,